Carry predstavlja razinu pokretljivosti 3, ležeći korisnik. Carry je u zelenoj sigurnoj zoni kada može pomoći pri okretanju u krevetu, ali je nepokretna, transferira se pomagalom uz dosta pomoći. Znaci da je Carry u žutoj zoni su kada niti malo ne sudjeluje u transferima, niti može pomoći pri okretanju u krevetu. Morate obratiti pozornost na njenu i vašu sigurnost u toj situaciji. Morate izbjeći da Carry dospije u crvenu zonu, ali to se može dogoditi ako se razboli ili vam promaknu znaci iz žute zone. Znaci crvene zone su da Carry otežava transfer, udari ili vuče njegovatelja, ili da treba dodatnu pomoć možda 2 njegovatelja. Kada se njena razina pokretljivosti smanji, rizik od iscrpljivanja njegovatelja se povećava, ukoliko se ne koristi prikladno pomagalo. Trebali biste prilagoditi metode transfera kao izbor pomagala novoj razini pokretljivosti, kako bi Carry prešla u novu sigurnu zelenu zonu.